da prema svim relevantnim istraživanja, druga oporbena stranka, druga oporbena stranka u Hrvatskoj, SDP, dakle oporbena stranka, ima dvostruko manji rejting od Hrvatske demokratske zajednice. A da ne govorim da za par dana ili tjedana kada se osnuje nova stranka koja je proizišla iz kluba SDP-a, socijaldemokrati, da će se SDP boriti sa prolaskom izbornog praga. Prema tome, ja njima predlažem da se pozabave sa samim sobom, da ne brinu brige Hrvatske demokratske zajednice, jer naše brige su usmjerene na boljitak, bolji život naših sugrađana i na tome radimo. A tim sitnim, malim podmetanjima oporbe doista se previše naterećavamo i upućujemo ih da se ostave sintagme držite lopova kako bi zamaglili probleme u vlastitim gradovima. Pa im rado prepuštam brige u Zagrebu, brige u Splitu, brige svugdje tamo gdje obnašao vlast, a na svu sreću za građane naše Hrvatske obnašao vlast na puno manje razina jedinica lokalne samouprave i regionalne samouprave nego što to Hrvatska demokratska zajednica, koja pored toga jasno ima osnovni cilj, a to je brigu za život naših sugrađana.